sebi. Ime vreme prelazi da zaboravim na ono što se dogodilo. Makar bio jedan jedini, apsolutno sam nebitan kao ličnost. Učim odavde kao čovjek kao Piličanac. Da više niko ne sme. Odnosno, ne dozvolimo da bilo ko više izgubi život. Izgoreće. Će. I ovaj planan će se ugasiti. Ali ne smemo se ugasiti. Naša borba da se obezbede životi ljudi koji šetaju pored Nišove, pored naše reke.